Kandidatkinja za vrhovnog državnog tužioca Maja Jovanović rekla je na saslušanju na Odboru za politički sistem da se u svom radu uvijek držala standarda profesije štiteći javni interes i tražeći pravdu za žrtve. Smatra da je na poziciji vršioca dužnosti vrhovnog državnog tužioca doprinijela ostvarenju konkretnih i vidljivih rezultata, te poručuje da bi nastavila započete reforme ukoliko dobije podršku poslanika. To međutim ne znači da ću odluke donositi u skladu sa vašim očekivanjima ili bilo čijim političkim potrebama. Ukoliko takvog vrhovnog državnog tužioca želite, ja vam sad poručujem nemojte glasati za mene. A ja ću odluke nastaviti da donosim isključivo na osnovu dokaza u predmetima, a granice mog djelovanja bit će isključivo Ustav i zakon. Poručila je i da ne razmišlja o povlačenju kandidature. Ni u jednom trenutku nisam razmišljala da povučem kandidaturu, jer na moje postupanje nije mogao da utiče niti ministar pravde, niti bilo koji drugi političar. Povlačenje bi za mene značilo odustajanje od principa koji su uslov za izbor vrhovnog državnog tužioca, a to su profesionalna nepristrasnost i visoki stručni i moralni kvalitet. Poslanike je najviše interesovalo mišljenje Maje Jovanović o dokazima iz Sky aplikacija i slučaju državni udar. I u svijetlu onoga što smo vidjeli vezano za taj montirani državni udar, u svijetlu onoga što smo vidjeli kroz ove Sky prepiske gdje se govori i o kupovini presuda, dakle, od strane Kavačkog klana, gdje su oni kazali da ne bi štedjeli pare, dakle, da se presudi Andriji Mandiću, Milanu Kneževiću, Mihajlu Čađinoviću i ostalima, a u sve to su očigledno prema tim prepiskama umješane i osobe iz vrha sudstva i tužilaštva. Jovanovićeva je odgovorila da nije u mogućnosti da komentariše predmete koje nijesu pravosudno okončani. Što se tiče Sky prepiski, isto tako mogu da kažem da sam ja putem medija upoznata, jer ja nisam sad u poziciji da budem direktno upoznata sa svim tim. Tako da, na osnovu onoga što čujem u medijima, ja ne mogu da dajem svoj komentar. Ja volim da pogledam predmet, da pročitam, da se saslušaju lica. U svakom slučaju, mislim da je predmet i formiran u specijalnom tužilaštvu i oni vode izviđaj u ovom trenutku. I da imam više informacija, ne bih smjela da ih iznosim, kao što znate, zato što je predmet u toku. Da li znate da li te informacije cure iz tužilačke organizacije ili su njihovi izvori negdje drugo? Da li se unutar tužilačke organizacije isprovodi istraga kako informacije, odnosno Sky transkripti, dolaze u medije? Jer mi djeluje, pogotovo u posljednje vrijeme, da se Sky transkriptima više bave mediji nego i tužilačka i sudska organizacija. I znam da je bio formiran jedan predmet vezano za to kako dospijevaju u mediji ti transkripti. Sad moram da vam kažem da ne znam, nemam mogućnost da znam šta se istražuje gore u specijalnom tužilaštvu. Ne doživljavam to kao neki pritisak. Razumijem zainteresovanost javnosti, ali složila bih se sa vama da se pravi medijski cirkus, a na tužioce ne utiče ništa da donese ispravnu odluku. Da li smatrate da je prepiska sa Sky aplikacije koja je pribavljena putem međunarodno pravne pomoći pravno valjan dokaz? To zavezano za Sky smatram da je dokaz i koristimo ga za sad kao dokaz. Također, Evropski sud za ljudska prava će odlučiti o tome, ali ja mislim da još nije donijeta presuda vezano za Sky komunikacije. Mene interesuje kako je moguće, ako je Sky aplikacija dokaz, vidjet ćemo šta će reći Evropski sud, kako je moguće da niko nije prepoznao potrebu da se tadašnji potpredsjednik vlade, budući premijer, sasluša u vezi s ovim navodima. Ti ljudi kažu da imaju informaciju, navodno, od Dritana Abazovića da će se desiti smjene koje se dese nakon nedjelju dana. I moje pitanje je kako je moguće da niko iz tužilačke organizacije nije reagovao s tim u vezi? Ja na osnovu novinskih tekstova i onoga što sam samo u medijima vidjela, ne bih da dajem bilo kakav komentar. Ukoliko postoji predmet, on je formiran u specijalnom tužilaštvu, a vi imate format u kom možete pozvati i glavnog specijalnog tužioca i postaviti mu ta pitanja. Bošnjačku stranku interesovali su predmeti ratnih zločina. Ja smatram da je to rak rana tužilaštva i Crne Gore kad je u pitanju suočavanje sa prošlošću. Dok sam ja bila VD, ja sam započela neku, da kažem, priču o tome. U specijalnom tužilaštvu, koliko sam ja tada imala podatak, mislim da ima aktivnih 7 predmeta. Možda je sad tu da nisam sigurna oko broja.
tri tužioca rade na tim predmetima. Doduše, mi imamo veliki problem sa kadrovima. Za izbor Maje Jovanović, koju je predložio tužilački savjet, u prvom krugu potrebna je dvotrećinska podrška, odnosno 54 poslanika. U slučaju da ne dobije dovoljan broj glasova, u drugom krugu vrhovni državni tužilac će se birati iz reda svih kandidata koji ispunjavaju zakonske uslove, a osim Jovanovićeve to su Milorad Marković i Suzana Mugoša. Za izbor u drugom krugu neophodna je tropetinska većina, odnosno 49 poslanika. Na Odboru za politički sistem, pravosuđe i upravu utorak počinje ponovno saslušanje 11 kandidata za tri člana sudskog savjeta iz reda pravnika. Odbor je u februaru, za vrijeme prošlog saziva Skupštine, saslušao kandidate, ali se nije o njima izjašnjavao. Odbor će 12. decembra ponovo saslušati kandidate za tri člana sudskog savjeta iz reda uglednih pravnika, a kandidati su Miodrag Iličković, Fikret Kurgaš, Ivan Drobnjak, Marko Ivanović, Ivan Tadić, Ilija Darmanović, Dragoljub Strugar, Elvis Duraković, Dražen Medojević, Miloš Vukčević i Danilo Ćupić. Predsjednik odbora Milun Zogović rekao je da će ponovno saslušanje biti sprovedeno u cilju upoznavanja novih poslanika sa prijavljenim kandidatima, ali da je to i nova prilika za kandidate da se predstave. Da zamolimo one poslanike koji su učestvovali u ispitivanju prošli put da se suzdrže u najvećoj mogućoj mjeri od učešća u raspravi, da se da prilika novim poslanicima i poslanicima koji nisu tada bili članovi Odbora za politički sistem, kako bi se to ipak u nekom razumnom roku završilo. Imajući u vidu da su ljudi koji su kandidati za sudski savjet već jednom prošli proceduru saslušanja, da racionalizujemo ovu proceduru ovoga puta, možda da u sklopu saslušanja svakog pojedinačnog kandidata predstavnici klubova imaju po jedno izlaganje ili po jedan upit za onoga koje je kandidat i da na tome, kažem, zasnujemo proceduru, jer mi se čini da ćemo tako uštediti vrijeme, a zadovoljit ćemo i formu i suštinu. I Ustav i drugi zakoni garantuju manjobrojnim narodima srazmjernu zastupljenost. Ono što ovdje želim pred svima vama da kažem, da ove ljude koji su ispred manjinskog naroda predloženi, lično možda jednoga poznajem, ali ono što znamo o njihovoj stručnom kvalifikacijama, da oni zadovoljavaju da budu od ovog odbora, odnosno od ove skupštine predloženi da budu novi članovi sudskog savjeta. Poslanik socijaldemokrata Nikola Zirojević izabran je za zamjenika odbora glasovima prisutnih poslanika. Zakonodavni i Odbor za ekonomiju, financije i budžet dali su zeleno svjetlo za prijedlog zakona o sprječavanju pranja novca i finansiranja terorizma, o kojem će se raspravljati na sjednici Skupštine koja počinje sutra. Taj zakon i izmjene krivičnog zakonika predložene su u susret zasjedanju Manivala, tijela Savjeta Evrope, kako bi se izbjeglo da Crna Gora bude uvrštena na sivu listu FATFA zbog nedovoljne primjene mjera za prevenciju pranja novca i finansiranja terorizma. Zbog opasnosti da se Crna Gora nađe na sivoj listi država sa problemima u sprečavanju pranja novca, koji izrađuje Komitet Savjeta Evrope, vlada je predložila da se po hitnom postupku donese novi zakon. Poslanik SDA Boris Mugoša pita zašto se na to čekalo 2 godine. Zbog čega smo mi došli u ovakvu situaciju? Zbog čega nije od maja 2022. do marta 2023. gdje se jasno znalo što nam treba, se uradilo ništa? Iako je Skupština možda nije zasjedala, vlada je mogla da donese zakonske akte. Ministar unutrašnjih poslova ističe da odgovornost nije na sadašnjoj vladi, ali i da je zakon znatno bolji od prethodnog jer omogućava kvalitetniji nadzor nad obveznicima i uključit će, kaže, i neke nove subjekte. Nije su doprinosila kreiranju imidža Crne Gore kao sigurne finansijske destinacije, dakle, koja nema određene rizike, pa sad evo možemo reći u kom nivou, od pranja novca i finansiranja terorizma. No, ovaj problem nije novina u našem društvu, ukazuju iz Nove srpske demokratije i pitaju kako je moguće da se nađemo u istoj grupi sa Sirijom, Nigerijom i Maltom. Na taj problem se ukazuje još od 90. godina do danas, tako da je mnogo važnije pitanje šta se uradilo do sada da se ovo spriječi. Na sjednici odbora se raspravljalo i o radu Agencije za zaštitu konkurencije, a poslanike je zanimalo šta je urađeno da se spriječi rast cijena i visoke marže trgovačkih lanaca,
te da li je bilo udruživanja u tome. U Crnoj Gori ima dva velika trgovačka lanca koja su kao suprotstavljena. U principu niko ne bi rekao da ne rade u istom zadatku. Isti zadatak je nenormalno povećanje cijena u Crnoj Gori. Agencija nema regulatornu ulogu, mi ne možemo uticati ni na cine, ni na marže. Ono što agencija može jeste da nađe eventualnu povredu konkurencije, odnosno da je neko zloupotrijebio dominantan položaj, da su određeni zabranjeni sporazumi potpisani između njih, ali za sve to u postupku pred agencijom mora postojati valjani dokaz. Bilo je riječi o državnoj pomoći pojedinim firmama. Kada je u pitanju kompanije Tu Montenegro, iz agencije kažu da nije bilo kršenja zakona jer je u pitanju osnivački kapital. Situacija je, međutim, drugačija za pomoć datu Željezari. Mi smo u predmetu Željezare iscrpili sve institucionalne kapacitete i ovlašćenja da upozorimo da taj postupak ne rade bez konačnog mišljenja Agencije za zaštitu konkurencije, zato što je ta oblast koja se tiče čelika posebno osjetljiva. Pomoć institutu Igalo se, međutim, kažu iz agencije, na zahtjev ministra finansija i dalje razmatra. Konsultativno saslušanje ministarke evropskih poslova Maide Gorčević bit će održano u petak 22. decembra, odlučeno je na prvoj sjednici Odbora za evropske integracije. Želimo samo da pozdravimo vašu odluku da pozovete na saslušanje našu ministarku, gospođu Majdu Gorčević. I mi smo potpuno saglasni sa tom praksom da članovi vlade i treba da odgovaraju ovom parlamentu i očekujem i sa druge strane konstruktivnost opozicije. I nekako slušajući vas, uvjeravate me da će to u budućnosti, pogotovo kad govorimo o nekim stvarima koji su od javnog interesa i značaja za Crnu Goru, zaista zajedno koračati ka ovom ispravnom putu, a to je ovaj put Evropske unije. Kad je opoziciju u pitanju da ćemo igrati jednu konstruktivnu ulogu, jer nikada ne zaboravljamo da proces integracije u Evropsku uniju znači ne da država u smislu administrativnog aparata ulazi u Europsku uniju, nego ulazi cijelo društvo. I nemamo nikakvu dilemu da bi od toga svima nama koji živimo u Crnoj Gori moglo biti samo bolje. Dakle, kad pogledamo i uporedna iskustva, kad pogledamo naš region, kad vidimo kako danas izgledaju stvari u Sloveniji ili kako izgledaju u Hrvatskoj, to nas nedvosmisleno navodi na zaključak da je to nešto što je bez obzira na političke razlike, koje su normalne, koje su legitimne, apsolutno u interesu svih nas. Poslanik DPS-a Mihajlo Anđušić kazao je da u prethodna dva saziva Odbor za evropske integracije uslijed političke nestabilnosti nije funkcionisao kako bi mogao. Pozdravljam ovu brzu inicijativu konsultativnog saslušanja nove ministarke resorne i imam negdje očekivanje u okviru tog konsultativnog saslušanja da možemo imati prije svega jednu konstruktivnu raspravu. Poslanica Jelena Božović podsjetila je da posljednji izvještaj Evropske komisije nije bio pozitivan, a gdje se, kako je navela, posebno ukazalo na vladavinu prava i poglavlja 23 i 24. U međuvremenu je u Skupštini izglasan i kompletiran su članovi Ustavnog suda i nadam se da ćemo u narednom periodu, onako kako smo najavili na ovom odboru, biti jednoglasni i da ćemo u najboljim i konstruktivnim razgovorima i u najboljim rješenjima i okolnostima izglasati i sudije Vrhovnog državnog tužioca i članove Sudskog savjeta kako bismo eto ispunili taj glavni posao kada je u pitanju pristupanje Evropskoj uniji. Predsjednik Odbora za evropske integracije Ivan Vuković informisao je članove o nedavnoj posjeti skupštinske delegacije Briselu na poziv evropskih parlamentaraca. To je, kako je kazao, jedna od prvih međunarodnih aktivnosti novog saziva. Tokom te posjete, osim sa predstavnicima Evropskog parlamenta, dakle europarlamentarcima, razgovarali smo i s onim ljudima koji su u Evropskoj komisiji zaduženi za praćenje progresa Crne Gore na putu evropske integracije, kao i sa ljudima iz Evropske službe za vanjske poslove i, kažem, bili smo veoma ohrabreni njihovim entuzijazmom, zato jer se sa svih tih adresa čulo da je Evropska unija apsolutno na stanovištu da se proces proširenja treba nastaviti, da je Crna Gora jedina zemlja kandidat koja ima realnu šansu da stekne status punopravne članice u dogledno vrijeme i da u suštini sve u tom smislu
sve u tom smislu zavisi od nas. Dogovoreno je da na narednoj sjednici bude predložen zamjenik predsjednika odbora. Popis protiče zadovoljavajuće i bez poteškoća, a dinamika je na visokom nivou, poručeno je sa Odbora za praćenje primjene sporazuma o uslovima za održavanje popisa stanovništva, domaćinstava i stanova, kao i praćenje sprovođenja procesa popisa. Od 3. do 6. decembra 2023. godine ukupno popisano 149.864 lica i dat kompletan pregled po gradovima, što se tiče popisanih stanova 60.654, ukupno domaćinstava 48.454. Svega desetak određenih nepravilnosti koje se svode uglavnom na određene tehničke greške. I ono što je važno da ovdje nisu samo identifikovane tehničke nepravilnosti, već je nađeno i rješenje za sve. Rezultati popisa preliminarni će naravno biti u skladu sa zakonom nakon 30 dana od završetka terenskog rada i postojat će svakako značajne, možda neće značajne razlike u odnosu na ovo što imamo trenutno u dinamici popisivanja, obzirom da se kroz konkretan terenski rad svakodnevno vrše kontrole od strane instruktora. Poručeno je i da bi bilo dobro dodatno upoznati građane sa njihovim pravima, da se ne bi izložili nekoj prekršajnoj prijavi ili kazni, podsjećajući da su prethodnih dana objavljivani popunjeni popisni listići. Mislim da treba da nas sve zabrinu pojedine neregularnosti i nepravilnosti koje su se dešavale prethodnih dana. Igrom slučaja, detaljno sam upoznat sa slučajem u kojem je popisivač sugerisao da se za djecu mlađu od 15 godina ne može upisivati odgovor za nacionalnu, odnosno etničku pripadnost. I tek nakon insistiranja jednog od roditelja, on je pristao da te podatke upiše. Mislim da bi veoma važno bilo da Monstat, popisne komisije i instruktori koji bi trebalo da su u direktnoj i neposrednoj komunikaciji sa popisivačima skrenu pažnju istim tim popisivačima da će izvjesno snositi posljedice ukoliko bi koristili neku vrstu tehnike manipulisanja i obmanjivanja u različitim domaćinstvima, ne samo u staračkim, nego generalno. Iz Monstata su saopštili da su se na društvenim mrežama pojavili navodni rezultati popisa po nacionalnoj strukturi četvrti dan od početka, što je, kako tvrde, apsolutno nemoguće. U ovom momentu Uprava za statistiku popisuje stanovništvo i ti rezultati će biti objavljeni u skladu sa godišnjim planom i kalendarom statističkih objavljivanja za 2024. godinu, a znamo iz prethodne komunikacije da će sami unos podataka biti vršen u periodu do 6 mjeseci. Imali smo, kao što ste mogli sami vidjeti po medijama, određenih objava. Trenutno takve sporadične slučajeve istražujemo i ono što slijedi u narednom periodu je naravno prijava sudu za prekršaje. Poslanik DPS-a Jevto Eraković je istakao da je iznenađujući veliki broj popisanih lica za 3 dana, a da je broj nepravilnosti u odnosu na broj popisanih zanemarljiv. Ono što mi ispred Demokratske partije socijalista, na što ćemo insistirati i tokom čitavog procesa, ne tokom samo završetka, nego i tokom i unosa i obrade podataka, jeste da ćemo analizirati svaku opštinu, svaki korak u ovom popisnom procesu i ako u bilo kom trenutku primijetimo bilo kakvu nepravilnost, reagovat ćemo na način kakav je zakonskim sredstvima dozvoljen, a to je da nećemo dozvoliti bilo kakve manipulacije kakve su bile pripremljene u prvom popisnom procesu. Mene zanima ko su ti ljudi, da nam vi kažete iz Uprave za statistiku koje ste te ljude evidentirali koji su 1. novembra trebali da rade popis, a 3. decembra su isključeni i nije su radili. Ko su ti ljudi iz Uprave za statistiku i ko su ti ljudi sa terena, popisivači, koji su bili prijavljeni da rade popis 1. novembra i vi ste ih prepoznali kao ljude koji su pripremali popisnu prevaru i oni su do 3. decembra isključeni. Naše primjedbe nijednog trenutka se nisu odnosile na profesionalce koji su zaposleni u Monstatu, nego naše primjedbe od prvog trenutka su se odnosile na sve ono na šta je neko žmurio, i ne samo žmurio, nego tendenciozno
pokušavao da prikrije sve ono što je bilo spremljeno za prvi popisni proces. Nemamo nikakvih saznanja ko su ljudi u upravi za statistiku koji su spremali popisnu prevaru, niti ko su popisivači koji su spremali popisnu prevaru. Kao što znate, obratili smo se nadležnim organima, ukoliko postoje određene insinuacije, da provjere i zaposlene uprave za statistiku i popisivače i da nam se obrate. Do dana današnjeg nismo dobili povratnu informaciju, tako da u tom dijelu ja vam ne mogu dati konkretne informacije koje nema. Odbor za ljudska prava i slobode utvrdio je zahtjev za dodjelu sredstava Kancelariji ombudsmana u budžetu za 2024. godinu i uputio ga Ministarstvu financija. Iz Kancelarije ombudsmana za narednu godinu tražili su 897.000 eura, od čega je gotovo 690.000 potrebno za bruto zarade. Planiranim budžetskim sredstvima bio bi obezbijeđen nastavak tekućih aktivnosti zaštitnika, ali i nove planirane aktivnosti saglasno utvrđenim ovlašćenjima i obavezama koje su koji proizilazi iz preporuka Evropske komisije, tijela Ujedinjenih nacija i Savjeta Europe, koja se bave pitanjima zaštite ljudskih prava i sloboda, uključujući zaštitu i prevenciju torture, zaštitu diskriminacije i zaštitu prava djeteta. Odnose se na dalje jačanje položaja i uloge zaštitnika u društvu, koja pretpostavlja prethodno ostvarivanje preduslova na tehničkom, kadrovsko-stručnom i finansijskom smislu. Iz Ministarstva financija kažu maksimalno će razmotriti i pokušati da uvaže zahtjev. Moram skrenuti pažnju da ćemo u postupku pripreme zakona o budžetu imati jedne opsežne mjere fiskalne konsolidacije koje će tangirati određene stavke i načine planiranja određenih troškova koji su prije svega diskrecione potrošnje, pa možda ta vrsta politike bude imala i neke reperkusije na budžet samog zaštitnika, ali siguran sam da će biti prilike da se o tome ispričamo prilikom razmatranja predloga budžeta. Iz Kancelarija Evropske unije i UN-a naglašavaju da je neophodno trajno riješiti pitanje prostornih kapaciteta te odvojiti prostorije ombudsmana od vladinih. Jer je to neophodno zbog nezavisnog statusa same institucije. I na kraju također želim da izrazim nadu da ćete tokom svog mandata podržati zakonodavne promjene koje su neophodne za zaštitnika kako bi postao institucija A status. U saznanju sam, dakle nije još zvaničnom, da je zaključen aneks ugovora da se zakup produži i za narednu godinu. Tako da to pitanje i dalje ostaje otvoreno, nije trajno riješeno. U prethodnom periodu je država kupila, da kažemo, nekoliko prostora čiji je postupak opremanje u toku i adaptacije još uvijek nisu u svim tim novim prostorijama utvrđeni budući standard, da tako kažem. Ono što ja imam informaciju jeste da je Uprava za katastar zaprimila zahtjev zaštitnika i da se razmatra taj zahtjev i vrlo moguće da će se kroz, nakon što se završi adaptacija prostora, očekujemo da će to biti u toku sljedeće godine, da se pokuša i trajno riješiti ovo pitanje za zaštitnika. Poslanici vlasti i opozicije podsjećaju na stanje ljudskih prava u Crnoj Gori. Anđela Vojnović iz Demokratske Crne Gore kaže da je ono na istom nivou godinama. Mi dalje imamo problem sa nepostupanjem po međunarodnom pravu, odnosno nekažnjivo za zločine po međunarodnom pravu. Imamo porast nasilja, vidite da je u posljednje vrijeme nasilje ne da jenjava, već se intenzivira. Imamo dva slučaja femicida. Iz Bošnjačke stranke pozdravljaju aktivnosti ombudsmana kada je riječ o manjinskim pravima. Sa aspekta ekstremnih događaja koji su se dešavali u prethodnom periodu, cijenimo taj vaš rad kao uspješan, cijenimo da ste pravovremeno i na pravi način odreagovali na određena ugrožavanja ljudskih prava kada su određene nacionalne manjine u pitanju i nadam se da ćete u tom smislu i dalje voditi računa, naravno ne zaboravljajući ni jednog momenta i pojedinačna ljudska prava i prava određenih grupa i grupacija u svakom smislu. Na sjednici nije izabran zamjenik predsjednika Odbora za ljudska prava jer nije dostavljen prijedlog. Na prvoj sjednici Odbora za zdravstvo izabrani zamjenik predsjednika odbora poslanik Boris Mugoša, dok je tema druge sjednice bila posvećena 1. decembru Svjetskom danu borbe protiv HIV-a. Ispred resornog ministarstva saopštenje pročitala sekretarka jer resorni ministar nije mogao prisustvovati odboru.
Raspoloživi podaci govore da je HIV infekcija prisutna u Crnoj Gori, ali da smo ipak država sa niskom stopom HIV infekcije. Iako se od februara 2022. godine država suočava sa značajnim prilivom migranata, koji liječenje svoje nastavljaju u Crnoj Gori sa regulisanim pravnim statusom boravka u našoj državi. Prema podacima iz registra za HIV i AIDS Instituta za javno zdravlje Crne Gore, u Crnoj Gori sa HIV infekcijom živi oko 400 osoba. Od početka 2023. godine do kraja novembra tekuće godine registrovano je 46 osoba sa HIV infekcijom u Crnoj Gori. Ni nova direktorica Instituta za javno zdravlje nije bila prisutna, već je poslala zamjenu. Na kraju prošle godine sa HIV-om živjelo nešto više od 400 osoba, od kojih negdje četvrtina uopšte ne zna da je pozitivna. I to je u stvari dio gdje mi moramo da uložimo dodatni napor kako bismo omogućili svima koji su bili u riziku da se testiraju. Crna Gora je jako puno odradila do sada na polju dijagnostike same infekcije. Otvorena su savjetovališta za dobrovoljno i povjerljivo savjetovanje i testiranje na HIV. Evo, uskoro, negdje prije možda 2-3 nedelje, otvoreno u Domu zdravlja u Budvi. Tamo nije bilo savjetovalište. Od svih pozvanih rukovodilaca sjednici je prisustvovala samo direktorica infektivne klinike. Od prvog slučaja pa do kraja prošle godine registrovan je 371 slučaj, a od 1. januara do kraja novembra 46 osoba. Umrlo je ukupno 67 osoba od epidemije u Crnoj Gori. Za svo to vrijeme od prvog oboljelog ovakve pacijente liječi Klinika za infektivne bolesti Kliničkog centra. To je jedina zdravstvena ustanova u Crnoj Gori koja se bavi liječenjem ovakvih bolesnika. Iz nevladinog sektora upozorili su na aktualne probleme. Kako postoji, evidentno je da zbog testiranja, koja je niska stopa testiranja u Crnoj Gori, izuzetno niska, smatra se da svaki četvrti ili peti ne zna svojih osoba, ne zna svoj HIV status. Veoma je bitno da radimo na tome, da radimo na promociji testiranja. Zašto? Zato što je veoma bitno da osoba zna svoj HIV status, ukoliko je HIV pozitivna, da što prije, kad sazna što prije svoj HIV status i krene sa adekvatnom terapijom, apsolutno, da kažem, normalno stari i može da ima svoje potomstvo. Poslanici su ukazali na neophodnost zajedničke borbe protiv ove bolesti. Negdje statistika nam ukazuje da u svijetu imamo oko 39 miliona oboljelih od HIV-AIDS-a, odnosno u Crnoj Gori negdje oko 400, gosti su ukazali taj podatak, s tim što imamo jedan broj oboljelih, dakle, migranata koji su riješili pravo boravka u našoj državi i na taj način se, dakle, liječe. Pri čemu bi istakao ovo što je kolega rekao iz SAZAS-a, da polako fondovi odlaze i da se moramo zaista pripremati za onu situaciju kad gro aktivnosti treba da preuzme država kroz saradnju sa nevladinim organizacijama. Ja sam uvijek pristalica te poznacima navoda deinstitucionalizacije, odnosno da se širi krug subjekata koji pruže određene usluge. Slažem se sa kolegama da se posebno mora obratiti pažnje na dostupnost lijekova kako bi taj proces liječenja išao u kontinuitetu bez određenih prekida, kako ne bismo imali određene varijacije što se tiče njihovog HIV statusa. Ali ću posebno podvući, da se vratim neka 2 ili 3 koraka unazad od oboljevanja, u stvari podvući riječ prevencija. Moram reći nešto što, evo, podsjetit ću mog dragog kolegu i prijatelja doktora Pejkovića, da sam još kao student druge godine spoznao potrebu da se u Crnoj Gori formira jedna ovakva organizacija, da se prati ovaj stanje u Crnoj Gori kada je u pitanju HIV-AIDS infekcija i da sam dao punu podršku u formiranju ove nevladine organizacije. Bio sam jedan od osnivača nevladine organizacije CAZAS. Poslanica za budućnost Crne Gore postavila je pitanje oko nedostatka lijekova, nakon čega je dobila objašnjenje od nadležnih. Ja bih da pitam samo jedno kratko pitanje. Vi ste pomenuli su kolege da određeni lijekovi kasne, a da li postoji neki lijek koji je potreban da ga uopšte nema? Jer prošle godine smo, čini mi se, na sjednici odbora upoznati sa činjenicom da postoji određena kategorija pacijenata koji nemaju adekvatne lijekove jer ti lijekovi ne postoje na našem tržištu. Pa me zanima da li je to tu nešto urađeno i da li je to sada slučaj. Nama je kašnjanje terapije jako neugodno. Neugodno je pacijentima zato što propuštaju doze, zato što ne vrše supresiju virusa
propuštajući doze i onda se stvaraju rezistencije na lijekove koje imamo i onda smo u dodatnom problemu što pacijent mora da dobije drugu terapijsku opciju koju mi možda nemamo. Znači, mi ne smijemo da dozvolimo da terapiju koja je propisana pacijentu da je on ne dobije. Jer mi na taj način na mnogo ljestvica pravimo problem. Prvo pravimo pacijentu problem, pa pravimo sebi problem, pa nemamo lijek da mu damo zbog tih čestih prekida uzimanja terapije, stvaranja rezistencije. Medicina je dosta napredovala u HIV-u. Izlazi dosta lijekova, znači oni se ne liječe jednim lijekom, nego se liječe kombinacijama lijekova na različitim stepenicama razmnožavanja virusa, upravo da se ne bi razvila rezistencija. Tako da oni se ne liječe jednim lijekom, nego se uvijek liječe sa dva ili tri lijeka. Poslanik Ujedinjene Crne Gore isto tako je ukazao na urgentno rješavanje problema snabdijevanja lijekovima, kao i predsjednik odbora. Imamo problem nabavke lijekova, koju možemo da regulišemo. To već mislim da ne treba da bude problem. Mislim da tu odgovarajuće institucije treba da reaguju promptno, odnosno da reaguju na vreme i kad na vreme izvršite nabavku, nećete imati nikakvih problema. Druga stvar koja je malo ozbiljnija, to je registracija lekova. Registracija lekova je kod nas u Crnoj Gori potpuno usklađena sa direktivama EU. Nije jednostavno registrovati lek. Problem je što smo mi malo tržište, pa neće niko ni da ga registruje. To je veliki problem. To je problem. Neće da vam registruju lek za 600.000 stanovnika, za 400 pacijenata ukupno ili za 40 godišnje. Pa neće. Niko da se bakće da registruje lek, da plaća sve to, nema zaradu. Ono što je naglasio gospodin Abdić vezano za broj pacijenata u ovoj godini zaista je nešto što izaziva jednu dozu brige i kod nas. Budući da se sjednice odbora prenose i putem medija, mislim da su odbori i jedan od načina da se edukuje i šira javnost, da se neka pitanja dodatno podvuču, da se istakne njihov značaj.